Naš najuspješniji i najviše rangirani fudbalski klub bosanske dijaspore, koji sa svojim internacionalnim timom postiže velike uspjehe u njemačkim ligama, slavi 30. rođendan. SVBKC Bosna i Hercegovina Frankfurt. Uživajte u bogatom sportskom, akademskom i muzičkom programu u društvu visokih predstavnika sporta i kulture iz Bosne i Hercegovine, grada Frankfurta i njemačke pokrajine Hessen. Manifestacija će se održati u nedjelju 19. juna ove godine na domaćem stadionu. Sportanlage Ackermann Wiese, Herxheimer Strasse 8, 60326 Frankfurt am Main, s početkom u 12 sati. Obilježimo zajedno ovaj veliki jubilej i budite dio ovog događaja. Zahvaljujemo se našim vjernim sponzorima. Dobro nam došli. Medijski pokrovitelj manifestacije Hayat TV.